Predstavnici Bošnjačke stranke juče su na inicijativu Demokratske Crne Gore razgovarali sa predstavnicima te političke grupacije. Prvi čovjek Bošnjačke stranke prenosi nam utiske. Mislim da su oni manje više dogovorili da ta tri subjekta formiraju novu vlast. U suštini su i ponudili nama da i mi u nekom smislu budemo dio te nove vlasti. Jasno su saopštili da sa Demokratskom partijom socijalista nemaju namjeru da budu u novoj vlasti. A iz Bošnjačke stranke su predočili svoj stav da je na minulim izborima, kako kaže Husović, pobijedila građanska, multivjerska, multinacionalna Crna Gora. Iz tog razloga, ako gledamo sastav poslaničkih klubova i političkih partija koje su učestvovale na ovim izborima i zavrijedile pažnju birača Crne Gore, jasno se vidi da je tu najmanje dvotrećinska većina za ovakvu građansku Crnu Goru. Zato su, kaže Husović, imali jasnu poruku za demokrate i građanski pokret URA. Da oni čine novu vlast, da nekako ta dva velika subjekta i Demokratska partija socijalista i Demokratski front u startu ili ne budu nikako dio vlasti, mi smo izrazili očekivanja da sa nama ili bez nas mi smo spremni da podržimo takvu manjinsku vladu. Vjerovatno bi dobro bilo da u takvom sastavu učestvuje Liberalna partija, Socijaldemokratska partija i SD. Bošnjačkoj stranci, kaže Husović, nije ipak jasno kako će izgledati ekspertska vlada. Iz tog razloga, obzirom na tu heterogenu strukturu u koaliciji za budućnost Crne Gore, smatram da su demokrate zaslužile da oni vode i vladu i da preuzmu odgovornost na sebe za sva dešavanja koja slijede nakon ovih izbora. U svakom slučaju, sačekaće, kaže, da se konstituiše parlament, izaberu poslanički klubovi, te da bude jasno u kom smjeru će nova vlada ići. Nakon toga treba da Bošnjačka stranka zauzme definitivan stav oko svih ovih pitanja. Partnerski odnos između Bošnjačke stranke i Demokrata, napominje, nastavit će se bez obzira s kojih pozicija. Tamo gdje je interes proevropska Crna Gora, poručuje, imaće podršku Bošnjačke stranke.